konačno prva trojka ekipa budućnost Krušika je seriju loših rezultata prekinula u priboju sa vladaši domaći FAP minimalnim rezultatom, a strelac jedinog gola bio je Gavrović u 73. minutu. Siromašno prvo polovreme obelažile su polu šanse sa obe strane, ali većih uzbuđenja nije bilo. U nastavku domaći su u nekoliko navrata tražili da sudija Đorđević pokaže na belu tačku i uspjeli u tome 20 minuta pre kraja meča u odlučujućem periodu susreta. Kosić je bio neoprezan u duelu sa Vilaretom, a nakon izgubljene lopte startovao za najstrožu kaznu. U direktno sudar u dva čuvara mreže, Pijović je bio uspešniji od Trifunovića. Jedan igrač gosti je odbijenu loptu posla u korner. Nakon udarca iz ugla, Lopta je okrznula prečku, nakon čega je usledila kontra Valjevaca. Lopta je došla do Vičentijevića, koji je na prvoj stativi pronašao Gavrovića. Mora se priznati da je i golman domaćih jako loše reagovao u ovoj situaciji. Ovo je ujedno bio i prvi gol iz igre Valjevaca u novoj sezoni. Mogli su poleni pred i do drugog gola, a nakon neopreznosti u samoj završnici crveni karton zaradio je Martinović. U narednom kolu u subotu 22. septembra na stadion Krušik stiže komšinski rival Loznica koja baš kao i Valjevci nakon pet kola ima isto toliko bodova.